Da li će biti potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju za koji dan u Luksemburgu, bilo da sa druge strane stola sede predstavnici Bosne i Hercegovine, Srbije ili i jedni i drugi? Iz Brisela se javio Elvir Bucalo. Od svih opcija koje su do sada mediji najavljivali kao sigurne, najmanje nesigurna bila bi ona po kojoj bi ipak sama Bosna i Hercegovina potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom 28. odnosno 29. aprila u Luksemburgu, ali za sada samo na engleskom jeziku. To bi uštedilo znatno vrijeme, vjeruju zagovornici ovog prijedloga, među kojima su najglasniji slovenačko predsjedništvo Unije i naravno zvanično Sarajevo. Ovoj opciji je doduše neslužbeno bilo riječi tokom nedavne posjete ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Svena Alkalaja Briselu i u jednom trenutku izgledalo da su sve nedoumice otklonjene. Međutim, još uvijek nema saglasnosti svih država članica, posebno zvaničnog Pariza, kojemu engleska verzija sporazuma nije i najbolja opcija. Oni koji u Briselu posmatraju pitanje potpisivanja sporazuma s Bosnom i Hercegovinom u široj, regionalnoj slici, vide u mogućem potpisu sporazuma sa Sarajevom prije izbora u Srbiji, zakazanih za 11. maj, priliku za pozitivan signal proevropskim snagama u Srbiji. Među njima je i šef kabineta visokog predstavnika Evropske unije, Javiera Solane, Kristina Galjak. What we would like the Serbian people to understand and to feel that željeli bismo da ljudi u Srbiji shvate da osjete da je za stabilnost regiona snažna veza Srbije i Evropske unije neophodna. Tu je mogućnost da se te veze osnaže potpisivanjem sporazuma Srbije s Evropskom unijom. Zemlje regiona napreduju evropskim integracijama, a mi nikako ne bismo željeli da vidimo kako Srbija ostaje iza. Zato mislimo da zbivanja sa Bosnom i Hercegovinom mogu i treba da imaju utjecaj na ljude u Srbiji, da je progres moguć, što istovremeno donosi stabilnost, prosperitet, što je konačno najbitnije za svakodnevni život svih nas. Brisel ne krije želju da za sagovornika u Srbiji ima proevropske snage, a za šeficu delegacije za jugoistočnu Evropu Evropskog parlamenta, Doris Pack, rezultat izbora u Srbiji je u najužoj vezi sa konačnim stavljanjem tačke na privođenje pravdi optuženih za ratne zločine, prije svih Ratka Mladića. Trenutno Srbija je u delikatnoj situaciji i moramo biti oprezni da na izborima pobjede oni ljudi koji barem mogu pomoći smirivanju cijelog regiona i koji mogu predati Mladića Hagu. Mislim da ako radikali pobjede, nikada nećemo vidjeti Mladića u Hagu, a tu leži problem. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.